Ukoliko Republici Srpskoj od Evropske unije budu blokirani kapitalni projekti, ni realizacija onih u federaciji neće biti podržana, poručio je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Srpska neće dozvoliti da njeni građani zbog sve češćih ucjena ispaštaju, pa je spremna na sve scenarije ukoliko i dođe do obustavljanja pojedinih investicionih radova. U slučaju eventualnih ekonomskih sankcija blokade započetih projekata, zvaničnici Srpske neće sjediti skrštenih ruku. Iako Evropska unija u mnogim situacijama kao uslov za plasiranje sredstava traži unapređenje političke situacije u Bosni i Hercegovini, iz Srpske uvjeravaju da njen infrastrukturni razvoj neće biti ometen. Kažnjavanje samo jednog entiteta i naroda neće biti sprovodivo u praksi. Koliko neko misli da će Republici Srpskoj se obustaviti sredstva vezano za neke projekte kao što je Evropski koridor 5C, a da ćemo mi glasati za sredstva na tom istom koridoru na prostoru federacije, u najmanju ruku nije korektno. Osim koridora 5C, u kontekstu obustavljanja radova pominjali su se ranije odobreni projekti željezničke pruge i u jednom i u drugom slučaju Srpska ima alternativu. Republika Srpska neće dozvoliti da ti projekti budu blokirani. Ona ima na raspolaganju dva moguća načina rešavanja problema, ili da bira novih investitora koji u ovom trenutku apsolutno postoje i koji se mogu pronaći za tako važne projekte, ili da gradi neke svoje nove prioritete, odnosno da odustane izgradnja recimo na koridoru 5C, a gradi neke druge putne pravce u Republici Srpskoj. Da verbalne prijetnje koje dolaze od evropskih zvaničnika za sada nisu ugrozile pomenute projekte, potvrđuje predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Podaci Evropske banke za obnovu i razvoj govore da će biti nastavljene preostale faze radova na autoputu 5C kroz Republiku Srpsku u dužini od 36 km. Aktualnom situacijom u Bosni i Hercegovini u određenoj mjeri može biti uslovljena samo dodjela grant sredstava, ali ne i projekti i krediti. Juče na sajtu EBRD-a imate objavljen javni poziv za koridor 5C, dionicu 3 i 4 kroz Republiku Srpsku. Mi očekujemo u narednom periodu da se riješi pitanje i renoviranja željezničke pruge od Oboja prema Šancu i da vidimo kada će se izjasniti oko sredstava za izgradnju magistralnog puta Brod-Šćepan Polje. Iz ugla struke, ucjenjivanje koje nije izazvano ekonomskim razlozima je za svaku osudu. Nije novina da oni koji daju finansijska sredstva upućuju prijetnje, ne osvrćući se na direktne i indirektne posljedice po Republiku Srpsku, njenu privredu i građane. Vidimo da se čitava geopolitička infrastruktura mijenja, preslaže ovih dana i da vodi u nekom pravcu gdje su ucjene glavni model ekonomskog djelovanja. Znači, ono što bih volio da su jednostavno da se te prijetnje na neki način, da budu samo prijetnje koje su dnevno političke i da će se nastaviti ovi projekti. I dok evropski i svjetski financijeri u mnogim slučajevima sprovode manipulativne mjere nad zemljama u razvoju, usaglašavanje stavova dva entiteta i tri konstitutivna naroda, sredstvo je rješavanje ne samo političkih, već i ekonomskih prepreka. Ukoliko se uspješno prevaziđu, mogu dovesti do većeg broja radnih mjesta, povećanja BDP-a, boljih uvoznih i izvoznih parametara, efikasnije kretanja ljudi, robe i kapitala.